Poštovani gledaoci, dobra večer. Pratite Dnevnik, a ovo su teme koje su obilježile dan. U fokusu vlade danas rad zdravstvenih ustanova, projekti vodosistema i grantovi za mlade. Usvojen takozvani set boračkih zakona. Tu se radi o usklađivanju izdvajanja i isplata sa porastom bruto društvenog proizvoda, odnosno troškova života. Izglasano povećanje općeg boda za penzionere. Radi se ovdje usklađivanje vrijednosti općeg boda za nove penzionere. Na danas održanoj 321. sjednici vlade prihvaćen je izvještaj o radu Doma zdravlja u Sanskom mostu. Ocjenjeno je da je ustanova dobro poslovala s obzirom na probleme koje je donijela pandemija koronavirusa. U ovoj godini iz sredstava prikupljenih od vodnih naknada finansirat će se projekti vodosistema i zaštite od poplava u iznosu oko pola miliona maraka. Usvojeni su i kriteriji za dodjelu sredstava iz granta za mlade u 2022. godini, dok će planirani iznosi za neprofitne organizacije ove godine biti dodijeljeni nakon provedene procedure javnog poziva. Sanski dom zdravlja ustanova je koja je prošle godine ostvarila dobre rezultate u radu. Iako se zbog pandemije koronavirusa zdravstvo suočilo s brojnim problemima, uključujući one financijske prirode, ustanova je poslovala pozitivno sa ostvarenom dobiti. Zbog toga, ali medicinske podrške koju daje općoj bolnici, zaposleni ove ustanove dobili su pohvale vlade Unsko-sanskog kantona koja je podržala izvještaj o radu doma zdravlja. Obzirom da i opća bolnica u Sanskom mostu dio usluga provodi unutar samog doma zdravlja, odnosi se na odjel radiologije, jer radiolog iz doma zdravlja radi usluge za opću bolnicu Sanski most. S tim u vezi, ja kao ministar i moja jedna ekipa će naredne sedmice posjetiti i dom zdravlja Sanski most, naravno i opću bolnicu Sanski most, da utvrdimo činjenično stanje, da vidimo potencijal, kapacitet rada opće bolnice u Sanskom mostu, obzirom da oni već dugi niz godina rade sa velikim gubicima. Naravno, ovdje ne treba zaboraviti sve one napore i trud koji ulažu zaposlenici, prije svega i menadžment ove ustanove kad je u pitanju funkcionisanja ove zdravstvene ustanove. Oko 500.000 maraka lokalne zajednice dobit će za projekte obnove vodosistema i zaštite od poplava. Riječ je o namjenskim sredstvima ostvarenih iz vodnih naknada. U ovoj godini nastavit će se i projekti koji nisu završeni u 2021. U ovoj godini se planira negdje oko 490.000 prikupnih sredstava. Sva ta sredstva su planirana zajedno da se utroše sa predstavnicima opština, znači predstavnik ministarstva koji vodi sektor vodoprivrede, dogovorio sa opštinama i javnim pozivom. Opštine će po dobijanju izvođača radova aplicirati na ta sredstva. 50% se uplaćuje odmah po apliciranju i 50% po izvršenju radova. Tri projekta finansirana su iz granta sredstava za obnovu kulturnog nasljeđa, sanacija krovišta Bijačkog klastera, prostora oko Kapetanove kule te izrada projektne dokumentacije za historijsku građevinu Konak u Bihaću stoji u izvještaju Zavoda za zaštitu kulturnog nasljeđa. Sveukupno koštalo je 90.000 maraka. Vlada je odobrila nabavku dva vozila za potrebe uprave za inspekcijske poslove koja je prethodno provela potrebne zakonske procedure. Neprofitne organizacije, ukoliko žele aplicirati na kantonalna sredstva, ove godine su u obavezi javiti se na javni poziv. Odlučeno je na današnjoj sjednici. Odobreno je i formiranje komisije koja će utvrditi kriterije te ih javno objaviti, nakon čega se na poziv mogu prijaviti svi zainteresirani. Jučer je u predstavničkom domu parlamenta federacije usvojen takozvani set boračkih zakona. U stvari radi se o izmjenama zakona o pravima branilaca i njihovih porodica, koji predviđa uvećanje primanja ovim kategorijama. Izmjene i dopune su u ovom domu usvojene, međutim, ostaje još i da budu potvrđene u Domu naroda Federacije Bosne i Hercegovine. Izmjenama i dopunama Zakona o pravima boraca i njihovih porodica predviđeno je povećanje osnovice za 5%, za što je budžetom Federacije BiH izdvojeno 12,5 miliona maraka, izvijestio je Mirza Terzo, vršilac dužnosti federalnog boračkog ministra. Usaglašene su sa koordinacijama Udruženja Armije Republike Bosne i Hercegovine i HVO-a. Predviđa se između ostalog povećanje naknada za supruge šehida i boraca,
odnosno invalidnina koje bi bile povećane sa 173 na 391 marku. Omogućavanje suprugama ratnih vojnih invalida, umrlih ratnih vojnih invalida bez obzira na uzrok smrti, da može ostvariti pravo na 50% lične invalidnine. Povećanje naknada za roditelje poginulog borca koji je bio oženjen. Ti roditelji su živjeli sa 234 marke. Sad će jedan roditelj prima 391 marku, a dva roditelja 455 maraka. Govorim o roditeljima šehida i poginulih boraca. Omogućavanje prava za djecu bez oba roditelja. Prema izmjenama ta djeca bi sada trebala prava ostvarivati do 35. a ne kao do sada do 25. godine života ukoliko se nalaze na listama nezaposlenih na biroima. Ono što je posebna novina je uvođenje takozvane švicarske formule po kojoj se ovim kategorijama garantuje povećanje naknada svake godine. Tu se radi o usklađivanju izdvajanja i isplata sa porastom bruto društvenog proizvoda, odnosno troškova života. Kao što svi znamo, naše boračke kategorije su svakim danom sve starije, odnosno neki su i bolesni, tako da bilo koje povećanje i trajno usmjerenost na povećanja isplata su dobrodošle i očekivane i prijeko potrebne, pogotovo u kriznim vremenima. Kantonalni resorni ministar dodaje da je od posebnog interesa stavka koja uvodi nove kategorije, to jest demobilisani borci kojima je mjesto prebivališta u manjem BH entitetu RS te u distriktu Brčko. Aktuelni zakon ove ljude ne poznaje jer su prijavljeni kao nezaposleni mimo federalnih zavoda za zapošljavanje. Izmjene i dopune predviđaju rješenje ovog problema. Na način da bi federalno ministarstvo preuzelo sve borce, bez obzira na godine starosti, u povratnike, odnosno s prebivalištem RS-u i u Brčko distriktu, i supruge umrli boraca nezaposleni u RS-u, odnosno u Brčkom distriktu, bez obzira na godine starosti. Izmjenama i dopunama predviđa se i više rješenja pri zapošljavanju. Tako će Federalni zavod i Kantonalna služba za zapošljavanje biti dužni programa aktivne politike zapošljavanja preduzeti mjere kojim će osigurati posebna sredstva za povoljnije sufinansiranje zapošljavanja, samozapošljavanja, obuke i prekvalifikacije. Isto tako, branioci će pod uslovom da su registrovani kao individualni poljoprivredni proizvođači ili imaju obrt, imati prioritet pri dodjeli sredstava za investicije za svoju djelatnost. Kao i do sada, svi nivoji, krenuvši od federalnog preko kantonalnog do gradskog, odnosno općinskog, bili bi dužni osigurati prednost pri zapošljavanju boračkim kategorijama, koje se i tekako nadaju da će je doista i imati. Izmjene i dopune su usvojene u ovom federalnom domu, a treba ih potvrditi još i Dom naroda Federacije BiH, da bi formalno postale dio zakona o pravima branilaca i njihovih porodica. Na današnjoj redovnoj sjednici Vlade Federacije Bosne i Hercegovine donesena je odluka o povećanju općeg boda za penzionere koji se penzionišu u ovoj godini. Bod će biti uvećan za 4,8% i iznosit će 16,35. Odluka je donesena nakon što je Federalni zavod PIO dostavio resornom federalnom ministarstvu inicijativu za dobijanje saglasnosti za usklađivanje vrijednosti općeg boda za 2022. godinu za 4,8%. Očekuje se da će redovno i vanredno usklađivanje u ovoj godini biti u iznosu i većem od 10%. Ovo ne treba miješati sa redovnim i vanrednim povećanjem penzija koje se odnosi na postojeće penzionere. Znači, radi se ovdje usklađivanje vrijednosti općeg boda za nove penzionere koji su taj status stekli i to se radi usklađivanje u skladu sa članom 78 zakona o PIU. Vrijednost općeg boda se utvrđuje na osnovu podataka Federalnog zavoda za statistiku, a prema porastu prosječne bruto plate u Federaciji Bosne i Hercegovine za prošlu godinu. Svake godine 7. dan mjeseca aprila obilježava se kao svjetski dan svjesnosti i potrebe ukazivanja na značaj održavanja, prevencije i čuvanja zdravlja. Naša planeta, naše zdravlje je moto pod kojim Svjetska zdravstvena organizacija želi skrenuti pažnju na trenutno stanje naše planete kao i nepovoljne uticaje iz okoliša koji loše djeluju na zdravlje ljudi.
čisti vazduh, zemlja i voda su osnovni elementi neophodni za zdrav razvoj i rast živih organizama. Kada je jedan od ovih faktora ugrožen ili kontaminiran, ugroženo je i zdravlje ljudi. Kontinuirano na globalnom i lokalnom nivou bilježi se porast oboljenja kao što su karcinomi, astma i srčana oboljenja. Prema prikupljenim podacima Zavoda za javno zdravstvo Unsko-sanskog kantona i ovdje dominiraju nezarazne bolesti koje su uzrokovane zagađenjima iz okoliša. Neke od bolesti koje prednjače su enterokolitis ili zarazna oboljenja probavnog trakta, što je posljedica neadekvatnog vodosnabdijevanja, zatim zagađenje, aerozagađenje, ovaj koje se dovodi u vezu sa oboljenjima respiratornog trakta koje su nam u porastu. Činjenica da imamo u porastu i maligne oboljenja kože koja su posljedica nesmotrenog izlaganja sunčevim zracima. Svjetska zdravstvena organizacija procjenjuje da više od 13 miliona smrtnih ishoda na godišnjem nivou imaju uzroke koji se mogu povezati sa nebrigom o okolišu. Znamo da faktori okoliša utiču na pojavnost čak 1/4 ukupnih oboljenja savremenog čovjeka. Dakle, 1/4 ukupnih oboljenja vezano je za faktore okoliša. Oni se naravno razlikuju kada su u pitanju siromašne zemlje i razvijene zemlje. Zaštita i čuvanje okoliša od nivoa pojedinca preko zajednice, društva i globalno prioritet je ne samo za ekološku stabilnost nego i za zdravlje ljudi općenito. Čuvajući prirodu pravilnim zbrinjavanjem otpada i otpadnih voda, čuvamo zdravlje svoje i budućih generacija. Kako smo čuli, Svjetski dan zdravlja u i dalje specifičnim uslovima ove godine obilježava se s fokusom na zdravlje planete, o čemu ćemo u nastavku sa doktoricom Katmerkom Cerić. Prije svega dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, hvala vam za poziv. Doktorice, možemo li na početku o samoj prevenciji? Koliko uopće ovdašnji građani brinu o zdravlju? Pa gledajte, ima zaista jedan procenat veoma odgovornih osoba koje su dobile najviši nivo zdravstvene prosvjećenosti od djetinjstva pa do zrele dobi i zaista se ponašaju u skladu sa preporukama i brinu o svom zdravlju. Ali najčešće naši ljudi brinu o zdravlju tek kad su bolesni. Dakle, pa tako radi i naša država. Mi nemamo strategije državne na državnom nivou za prevenciju preventabilnih karcinoma. To imamo samo na nivou nekakvih radnih grupa. I praktički se prevencija u zdravstvenom sistemu svodi na, kako da vam kažem, na savjest i svijest ordinarijusa, doktora, ginekologa, doktora porodične medicine i tako, koji usmjeravaju onda preventivne aktivnosti pacijenata i građana na pojedinačnom nivou. Ali veliki preventivni programi ne postoje u našoj zemlji, nažalost. Imamo prevenciju preko vakcinacije djece i to je relativno dobro jer se ponašamo u skladu sa kalendarom vakcinacije za malu djecu svjetskim, ali nam fali vakcinacija protiv HPV virusa, znači karcinom cerviksa, fali nam vakcinacija protiv pneumokoka u prvoj godini života, protiv teških upala pluća i komplikacija takvih upala. Dakle, i tu i u dječjoj prevenciji vezano za vakcinaciju imamo probleme, a kamoli onda dalje za odrasle. Dosta toga nedostaje. Možemo li se onda referirati uopće na ove specifične uslove koje sam navela u najavi? Sama epidemija koronavirusa zaista je ostavila velike posljedice. Još uvijek se borimo s njom. Mi smo nedavno imali jednu konferenciju građanska inicijativa ovdje na nivou Bihaća imala konferenciju, pa smo između ostalog nekolicina nas razgovarali. Mislim da je profesor Badnjović bio i vaš gost u Dnevniku prije nekoliko dana. I između ostalog je rekao, nas ta pandemija nije pogodila jer se nalazimo u donjem dijelu, ispod linije. Znači, mi ni prije nismo imali preventivne programe i nisu puno narušeni naši ritmovi prevencije od prije. Ali jeste, zaista je ostavila pandemija generalno na cijelu kuglu zemaljsku ogromne posljedice. To ćemo tek plaćati sljedećih godina i vidjeti kolike su stvari, ali da znamo da su
Moji pacijenti koji su zaista jako dobro educirani i veoma pažljivi dolaze redovito sami, napominju kad je vrijeme za novu mamografiju, jer godinama se družimo i godinama znaju praktički neki su od tineđerskog doba kod mene, neki su u zrelijoj dobi, ali kad smo naučili u prvih par godina komunikacije i kontakta i tog timskog rada, ljudi se preuzmu odgovornost u svoje ruke i zaista se tako i ponašaju. Ali dvije godine nije bilo mamografija, nije bilo papa testova rutinskih, rađeni su samo oni, dakle screeninga, bili su samo oni koji su bili dijagnostički, a to je onda značilo postoji problem i to je loš rezultat. Možemo li se osvrnuti na post-covid posljedice kod pacijenata? Koliko je BH sistem fokusiran uopće na liječenje? Vrlo površno i nedovoljno. Mi smo u liječenju prošli onako kako su prošli i ostali iz okruženja i iz cijelog svijeta. Dakle, COVID je stvarno, ovaj virus je zatekao svijet nespremnim i svi smo tako odgovorili nespremno. Zdravstveni sistemi koji se brzo mogu adaptirati, znači imaju velike resurse, mogu relocirati svoje resurse ljudske i materijalne, oni su se i brže prilagodili, naravno, pa i vidite da se vakcinacije počele gotovo pola godine prije nego što su naši zdravstveni radnici primili prve vakcine. Dakle, razlikujemo se mi značajno od svijeta, ali nekako smo izlazili na kraj. Međutim, sa dijagnostikom, nedostatak testova, svaki treći, četvrti od sa simptomima je testiran. Svi oni kojima nije trebalo bolovanje nisu testirani jer je se znalo da izgleda imaju koronu, ali i tretiralo se tako. Nedostatak je bio, dugo se čeka na rezultat, dva dana i tako dalje. To su sve bili veliki nedostaci, ali to je bio COVID. I sad ga ima i sa sličnim se problemima nosimo. Ali post-COVID je kod nas zanemaren. Kažu stručnjaci, i sve više ima tekstova, članaka, stručnih članaka i istraživanja koja kažu da čak i oni koji nisu imali simptome, znači asimptomatski pozitivni, imaju post-COVID, neki post-COVID. Možemo li se osvrnuti na primarnu zdravstvenu zaštitu s obzirom da je ona prvi dodir pacijenta sa zdravstvenim sistemom? Evo konkretno vi kao doktor, šta biste vi mijenjali i šta je ono što je možda najviše problematično? Po definiciji je tako. Dakle, pacijent ulazi u zdravstveni sistem preko primarnog sistema i trebalo bi da ima široko otvorena vrata. Znači da je dostupnost daleko veća nego što je sada. Na Unsko-sanskom kantonu u primarnom zdravstvenom nivou radi do 15 specijalista porodične medicine. Prije 20 godina kad je započeta reforma zdravstvenog sustava, bilo je rečeno da će svi ljudi koji rade u primarnom, dakle svi doktori koji rade u primarnom, biti specijalist porodične medicine. Dakle, za Unsko-sanski kanton oko 200.000 stanovnika, računajte najviše 2.000 stanovnika po jednom timu, to je jasno, lako je izračunati koliko bi bilo timova potrebno za Unsko-sanski kanton. 15 specijalista porodične medicine radi ovdje. Znači, to je manje nego u gradu Gračanica. Na koji način uopće uspjeva porodična medicina funkcionisati ovdje kod nas kad ste ove brojke kazali koje su zaista zabrinjavajuće? Dakle, nekoliko timova stvarnih porodične medicine postoji. Ostali su na nivou zamjenskih doktora koji su obično mladi doktori koji su tek startali sa ovoga liječničkom karijerom, koji ne mogu udovoljiti tim svim zahtjevima koje specijalista može ovoga riješiti. Tako da, mislim da je i na zadnjem kongresu porodične medicine, doktora porodične medicine u Bosni i Hercegovini, federacije pogotovo, forum 10. prije par mjeseci je održan, smo mi apel uputili svim institucijama, nivoima i tako, upozoravajući da je kompletan zdravstveni sistem u krizi, zahvaljujući tome što je zanemarena implementacija porodične medicine i da će to biti previsoka cijena. Znate, naši ljudi koji završe medicinu više ne žele da rade u takvim uvjetima jer doslovno, kako narod kaže, crnče u ambulantama i zahvaljujući tome se nešto malo nivoa obezbjeđuju, ali to je nedovoljno. Ja mislim da je primarni nivo definitivno ugrožen i da on samo u mašti funkcionira. Hvala vam, doktorice Cerić, za izdvojeno vrijeme što ste bili naš gost. Hvala vam puno. Odred za specijalna dejstva Armije Republike Bosne i Hercegovine formiran je tačno prije 30 godina, 7. aprila 1992. Kroz njega je prošlo više od 1000 boraca, 130 ih je lakše ili teže ranjeno, dok je 46 poginulo. Upravo njima danas odana je počast polaganjem cvijeća na spomen obilježjima te prijemom u gradskoj upravi.
susret nekadašnjih saboraca iz odreda za specijalna dejstva bio je vrlo emotivan i za mnoge od njih koji se nisu vidjeli godinama poseban. Okupili su se u velikom broju na prijemu kod gradonačelnika Bihaća, gdje su se prisjetili svojih ratnih drugova koji su nažalost poginuli braneći domovinu. Drago mi je da su došli u velikom broju, da su došli neki ljudi koje nisam vidio odavno. Ja im kažem da trebaju da sastaju, podržavam to sastajanje, podržavam ovo što dolaze ovako zbog oni, ako ni zbog čega, zbog oni koji su 92. 95. izgubili svoje živote, pa su spomenuli neka imena koji se ja sjećam, Ređana, Srebrića, Rame, Kreštića i ostali. Dakle, ako ni zbog koga, onda moraju se sastajati zbog njih. Red je da se u godini dana okupimo, da se prisjetimo, da se posjetimo, da vidimo kako smo i tako dalje, da kažemo par finih riječi i da se prisjetimo oni koji su poginuli. Oni koji su živi dužni su da ta sjećanja i te uspomene njeguju. Obilježavanju 30. godišnjice od formiranja prisustvovao i ministar za pitanje boraca Unsko-sanskog kantona Samir Jašaragić. Odred je jedna časna i svjetla tačka u čitvoj armiji BiH. S obzirom da se među prvima i organizovali, s obzirom na sve njihove žrtve, doprinos, ali i njihovu hrabrost i njihov primjer drugim jedinicama. Oni su stvarno jedna velika jedinica. I trebaju ostati upamćeni u istoriji i trebamo im se sjećati, pogotovo njihovih žrtava. Odred za specijalno dejstvo u prvim mjesecima agresije na našu zemlju zajedno s ostalim patriotima stao je u odbranu tadašnjeg Bihaćkog okruga, te pokazao spremnost, obučenost i odgovornost da zaustavi agresora. U večerašnjem dnevniku toliko. Hvala za pažnju i doviđenja.